Veliki pozdrav poštovani gledalci, uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme je za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I u današnjoj emisiji sve nove informacije, sve važne servisne informacije, pratili smo sva ona aktuelna dešavanja danas u Pirotu, a bilo ih je iz obrazovanja, zabeležili smo dan otvorenih vrata u tehničkoj školi, jedan zanimljiv okrugli sto koji je organizovan u Akademiji tehničko-vaspitačkih nauka u Pirotu, a sve povodom početka realizacije projekta Culture Bridging Festival. Kultura je nešto što nas povezuje, a sve ovo realizuje se u saradnji sa Republikom Bugarskom. Naravno, to su i posljednji podaci Zavoda za javno zdravlje. Pričamo i o opštoj bolnici koja polako izlazi iz COVID sistema. U ovom trenutku, prema podacima Zavoda, u bolnici nema pacijenata koji se leče od koronavirusa, a više detalje saznaćete od direktora opšte bolnice Pirota, doktora Gorana Petrovića. Naravno, to nije sve, pričamo i o kulturi. Jedna lepa predstava sinoć, gostujuća predstava u Pirotu, narodni poslanik Zaječarskog pozorišta, pozorišta Zoran Radmilović iz Zaječara. Veliko interesovanje, negde smo se svi uželili kulturnih zbivanja, najavit ćemo i neka lepa dešavanja za naredne dane, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. I na samom kraju, naravno, sportske teme, to će biti centralna tema. Tenis je, mora se priznati, sve popularniji i popularan posljednjih godina, potpuno opravdano. A šta je ono što planira Teniska akademija Todorović, saznaćete u današnjem izdanju Hronike. Na početku vesti dana. Opšta bolnica Pirot nije više u COVID sistemu i vraća se u redovni režim rada. Okrugli sto povodom početka realizacije projekta koji finansira Republika Bugarska. Teniska akademija Todorović i ove godine organizuje Futures u Pirotu. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Na samom početku govorimo o zdravstvu, govorimo o epidemiji koronavirusa i ova u stvari informacija Zavoda je uvodi u sljedeću priču da opšta bolnica izlazi iz COVID sistema. Najpre prvi podaci i posljednji podaci iz Zavoda za javno zdravlje. Kako saznajemo iz Zavoda, još 22 osobe su pozitivne na COVID-19 u okrugu. Najviše potvrđenih iz Pirota 16, a dobra vest je da u posljednje dve nedelje nije preminula ni jedna osoba koja je bolovala od COVID-a. Ja ću vas posjetiti na informaciju od pre nekoliko dana, upravo iz Hronike, iz informative. U razgovoru sa doktorkom Radmilom Zec smo saznali, a mogli smo to i sami da zaključimo, da je ovaj peti talas epidemije bio najintenzivniji. 8.300 potvrđenih slučajeva bolevanja od početka godine do 31. marta za 3 meseca. Imali smo i veliki broj preminulih i kako stvari u ovom trenutku stoje, epidemiološka situacija i dalje nesigurna, ali sa tendencijom prelaska u povoljnu. Što se tiče pregleda u COVID ambulantama, 135 pregleda u COVID ambulanti za odrasle tokom minulog dana, 61 prvi pregled, dok je u dispanzeru za decu obavljeno 100 prvih pregleda od 168. Kod dece u ovo vreme karakteristične i druge respiratorne infekcije, prošle nedelje potvrđen grip iz dva brisa koja su poslata na Torlak, a u opštoj bolnici u ovom trenutku nema pacijenata koji se leče od koronavirusa. I nastavljamo upravo sa tom informacijom da polako opšta bolnica izlazi iz COVID sistema. Ono što je važno napomenuti da sve opšte bolnice, izuzev onih ustanova koje su izgrađene u te svrhe, izlaze iz ovog režima. Pacijenti iz Pirota upućivaće se u Kruševačku COVID bolnicu, a sve zbog smanjenja broja obolelih od COVID-a. COVID jedinica u opštoj bolnici Pirot juče je zatvorena. Ova zdravstvena ustanova više nije u COVID sistemu. Radimo po režimu koji je počeo početkom ovog epidemijskog talasa, odnosno naši pacijenti koji imaju potrebe za lečenje zbog COVID-a upućuju se u COVID bolnicu u Kruševcu kao nama teritorijalno nadležnoj bolnici.
U crvenoj zoni sada je samo prijemno triježna COVID ambulanta u kojoj su angažovana tri lekara. Svi ostali koji su bili u crvenoj zoni ponovo su u nadležnim službama. Sa vraćanjem u redovni režim rada lekari mogu više da se posvete lečenju hroničnih bolesnika i drugih pacijenata, kao i da se pažnja usmeri na one koji čekaju na operaciju. Trenutno je veći pritisak u polikliničkom delu jer su termini za preglede otvoreni svuda preko 100%, a učenici su i do 200 i 300% što se tiče specijalističkih pregleda. U stacionarnom delu nemamo problema, uredno se odvija i prijem i dijagnostika i kreće pojačani operativni program. Operativni program je pojačan iz dva razloga. Prvi razlog što se ljudi odazivaju i prošli taj strah COVID-a i uredno se javljaju i pripremaju za operaciju. I druga stvar je što nam je povećan broj izvršioca. Na operaciju katarakte trenutno čeka 13 pacijenata. Prema operativnom programu ove nedelje trebalo bi da bude operisano 8. Redovno će se raditi i operacije kuka, prema rečima direktora Petrovića, u proseku jedna dnevno. Neosporna činjenica da koronavirus i dalje cirkuliše u populaciji, dalje smo na nivou Srbije na četvorocifrenoj brojci. Od 11.899 testiranih na COVID je potvrđeno 1057 osoba u posljednjem 24-časovnom ciklusu. 7 osoba je preminulo od posljedica COVID infekcije, 574 pacijenta na bolničkom lečenju, od tog broja 26 osoba je na respiratorima. Predstoje nam praznici, te smo dobili i raspored rada u dane praznika iz Centra za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje. Centar neće raditi u dane uskršnjih i prvomajskih praznika 22. i 24. aprila i 1. i 3. maja. Uzorkovanje PCR-a i antigenih testova se organizuje 23. 25. i 30. aprila i 2. maja, počinje u 8 sati, obaveštavaju iz Zavoda. Opšta bolnica Pirot pripremila je kompletnu projektnu tehničku dokumentaciju za nastavak rekonstrukcije zgrade bolnice. Radovi planirani u drugoj fazi su konkretizovani kroz ovu dokumentaciju koja je poslata Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima. Klinički i dijagnostički centar koji treba da se gradi u prostoru dvorišta opšte bolnice, onda služba psihijatrije i energana, odnosno kotlarnica. Trenutno se završava idejno rješenje polikliničkog i kliničkog dela. Po dobijanju saglasnosti kancelarije nastavlja se dalje projektovanje i ja se nadam da ćemo u nekom periodu krenuti i sa rekonstrukcijom u unutrašnjim uređenjem opšte bolnice Pirot. Paralelno sa tim ide i nabavka opreme. Opšte bolnici Pirot je na zadnjem konkursu koje je Ministarstvo zdravlja sprovelo dobila novi 64-slajsni skener i dobila novi digitalni rengen aparat. Očekujemo u narednom periodu isporuku tih aparata, instaliranje i pripremu i nadam se da će u naredna 2 do 3 mjeseca ti aparati biti stavljeni u funkciji i na raspolaganje građanima Pirota i Pirotskog okruga. Pričamo i dalje o izborima. Danas smo dobili informacije od Jovana Milenkovića, predsjednika Gradske izborne komisije, vezano je za ponavljanje izbora na biračkom mestu 24 u Pirotu. Gradska izborna komisija imenovala je birački odbor za koordinirano sprovođenje ponovljeno glasanje na biračkom mestu 24 u Pirotu za izbor narodnih poslanika i predsjednika Republike, izjavio je za televiziju Pirot Jovan Milenković, predsjednika GIK-a. U četvrtak 14. aprila Gradska komisija prima izborni materijal od Republičke izborne komisije, predaje ga biračkom odboru, a izborna tišina počinje istog dana u ponoći i traje do zatvaranja ovog biračkog mesta. Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu počinje realizaciju projekta koji finansira Republika Bugarska. Reč je o projektu koji se bavi međukulturalnom saradnjom i koji će doprineti boljoj saradnji dve zemlje. Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu organizovao je diskusiju povodom početka realizacije projekta Culture Breeding Festival koji finansira Republika Bugarska. Projekat ima za cilj da okupi mlade svih nacionalnosti i sve obrazovne institucije sa teritorije Pirotskog okruga i pokrene festival dečijeg dramskog stvaralaštva, kao i da pokrene zajedničke kulturne aktivnosti. Prema rečima šefa Odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu Emilije Popović, Republika Bugarska je prepoznala rad Akademije koja vodi računa i brine o deci i razvoju mladih.
Sama realizacija podrazumeva izradu scene, lutke, a kao kraj ili benefit ovog projekta bit će jedan lep dečiji festival dramskog stvaralaštva na kome će učestvovati svi oni koji to požele, odnosno koji se uključe u dramske, scenske, muzičke, likovne i ostale radionice koje organizujemo u okviru projekta. Ono što je naša delatnost, to je razvoj dečijeg stvaralaštva i razvoj dece u svim aspektima, naročito na predškolskom uzrastu. Ovo je prvi projekat koji Akademija realizuje sa Bugarskom. Okruglom stolu prisustvovali su predstavnici lokalnih i regionalnih samouprava, Bugarskog konzulata i obrazovnih institucija okruga. Konzul Bugarske u Srbiji Dmitar Canev rekao je da je ovo važan projekat za nastavak dobrih odnosa dveju zemalja i proširenje delatnosti rada Akademije. Očekuje da projekat bude uspešno realizovan. Radujem se što za poredan put sam u Pirot, pak po jedan hubav povod. Radujem se što sam ponovo u Pirotu lepim povodom. Počinjemo realizaciju projekta sa Akademijom u Pirotu. Ovaj projekat finansira Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske. Svake godine se realizuju projekti u Srbiji koje finansira naša zemlja. Ova saradnja je važna za razvoj civilnog društva, za razvoj obrazovanja, kulture i nevladinog sektora s ciljem poštovanja evropskih vrednosti. Civilno društvo, na građansko opštevstvo u Srbiji. U Akademiji kažu da je predviđeno da projekat bude realizovan sredinom 2024. godine. Pred osmacima je mnogo posla u izboru buduće srednje škole, a pred srednjim školama i posao da predstave svoje škole na adekvatan način. Dan otvorenih vrata je da može se reći tradicionalna manifestacija za sve, ne samo osnovne i srednje škole u Pirotu. Tehnička škola je organizovala dan otvorenih vrata i veliko interesovanje je vladalo među osmacima. Predstavljeni su obrazovni profili koji postoje u ovoj školi, a govorili su ovom prilikom i predstavnici elektronskog fakulteta i kompanije Tigard. Dan otvorenih vrata u tehničkoj školi u Pirotu, prilika za osmake i njihove roditelje da se informišu o obrazovnim profilima i radu škole. Od septembra i novi smer. To je smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije, ali sa i ostalim smerovima koje imamo. Također ja bih želeo da upoznam učenike sa odnosom profesora i naše škole prema njima. U našoj školi nema učenja na pamet, mi se trudimo da kod učenika razvijamo samopouzdanje i logiku, da budemo podrška učenicima i njihov vetar u leđa kako bi stigli do znanja koje je potrebno i koje je njima isplativo. Nastavlja se i dualno obrazovanje. Partner školi na realizovanju ovakvog modela nastave na smeru tehničar mehatronike je kompanija Tigar Tires. Mi smo partner sa tehničkom školom ne samo u dualnom, to je u stvari kruna naše saradnje, inače imamo tehničku saradnju u raznim domenima, oko tehničke podrške, usaglašavanje nastavnog programa, raznih studija koje radimo zajedno. Mogu da kažem da je saradnja izuzetno dobra, imajući u vidu da smo zainteresovani za profile koje ova škola nudi, ne samo u domenu mehatronike, nego i u ostalim domenima, pa smo zajedno podržali školu oko izbora novog profila koji je vezan za ekološki izvor energije. Saradnja je odlična. Rukovodstvo škole je veoma agilno, profesori su spremni za saradnju kao što smo mi sprednji i očekujem da saradnja bude još uspešnija u narednom periodu. Po dualnom modelu od septembra će se školovati i petoro učenika smera tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašinama u saradnji sa firmom D-Company. Mnogo je đaka Pirotske tehničke škole koji obrazovanje nastave i na elektronskom fakultetu u Nišu. Neki su bili i studenti generacije, kažu iz ove visokoškolske obrazovne ustanove. I obrazovanje đaka u oblasti obnovljivih izvora energije biće dobra priprema za nastavak školovanja i na ovom fakultetu. Nama je jedan od ciljeva, da kažem, strateških saradnja sa ovakvim srednjim školama koje idu u susret 21. i 22. veku, bi slobodno rekao, sa idejom da se, da kažem, pomogne majci prirodi, da joj bude lakše da se izbori s ovim klimatskim promenama i ovaj smer u stvari je na neki način i doprinos i grada Pirota i ove škole toj borbi sa klimatskim promenama. U tehničkoj školi od septembra će u klupama biti i nove generacije učenika smerova elektrotehničar informacionih tehnologija, vozač motornih vozila i tehničar drumskog saobraćaja. Ukupno će biti upisano 180 učenika u 6 odeljenja za 3 područja rada.
U narednim minutima više o poljoprivredi, govorimo o malini. Malina se gaji u našem okrugu, zasada ima u Babušnici, a najveći zasadi su u Pirotu. Gaji se nekoliko sorti, tržište ima, kažu iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Najrentabilniji je prinos nešto veći od 10 tona i kažu stručnjaci da je ovo vreme da se u malinjacima obave neophodni prolećni poslovi. Jedino što sada bi trebali da odrade malinari, znači to pričam za zasad u rodu, da izvrše tu neku korekciju, malo korekcijsku rezidbu, odnosno znači po jednom dužnom metru bi trebalo da bude 5 do 7 izdanaka koji se ostavljaju za rod. Znači obično mi savjetujemo znači, da tokom jeseni se ostave 10 izdanaka da bi mogla da se izvrši ta korekcija za proleće. I ono što bi mogli da oni odrade sada proizvođači, to je ta prolećna prihrana. Znači, prolećna prihrana ide azotnim đubrivima i mi preporučujemo da to bude u više navrata. Znači, to može u 3 do 4 navrata da bude tokom proleća, od marta negde do kraja maja meseca. Sinoć na sceni Narodnog pozorišta Pirot, narodni poslanik Branislava Nušića, reč je o predstavi pozorišta Zoran Radmilović iz Zaječara. Mi smo naravno bili na licu mesta da sve to zabeležimo. Veliko interesovanje je vladalo među Piroćancima za ovu predstavu. Na pozorišnoj sceni klasik srpske književnosti, prilagođen današnjem dobu, ali prema navodima reditelja Miloša Jagodića, uz posebnu pažnju da se osavremenjavanjem ne izgubi Nušićev duh, a komad koji je Nušić napisao pre više od 100 godina i dalje je aktuelan. Ono što smo mi želeli je zapravo ono što je želeo Nušić, a to je kritika društva. Sad mi ćemo reći da je to jednostavno i prosto, ali ako pogledamo tu dijagonalu da je ovaj komad nastao davno, davno, a da ga mi i danas možemo igrati apsolutno aktuelno, onda to puno govori o našem društvu. Mi živimo sa Nušićem, ova predstava i ovaj komad toliko puta je igran i na televiziji i u pozorištima, tako da je nama blizak i negde smo ga poznavali. E, ali sa druge strane, to je nosilo i neku težinu da pokušamo da napravimo nešto novo, nešto šta je to što će ponovo zaintrigirati publiku, a opet smo nastojali da ostanemo dosledni Nušiću, da sem prostora u kome igramo, da sve ostane ono isto. Premijera je bila u martu. Ovo je prvo igranje narodnog poslanika Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović van matične zaječarske scene. Tako da je bilo jako važno da večeras dođemo ovde i proverimo zapravo da li ono što smo mi želeli, ono što se prepoznalo i u Zaječaru, da li se prepoznaje i sa strane, i mislim da smo dobili sjajan reper večeras ovde u Pirotu, da naš posao nije bio uzaludan, sasvim sigurno. O pirotskoj publici nemamo šta da govorimo. To je stara, dobra, izgrađena publika koja zna da proceni šta je prava pozorišna vrednost, jer pre svega vaše pozorište ovde, Narodno pozorište Pirot, je postavilo visoku lestvicu svima nama koji dođemo ovde, sa divnim, dobrim, promišljenim, dubokim predstavama. Zaječarsko pozorište osnovano je 1946. godine. 1992. godine osnovana je i smotra najboljih pozorišnih ostvarenja pod nazivom Dani Zorana Radmilovića, a nagrada Zoranov brk važi za jedno od najprestižnijih u ovoj umetnosti u Srbiji. A šta je ono što vas očekuje sutra i narednih dana? Najpre jedna lepa radionica u Muzeju Ponišavlja, tradicionalna radionica slikavanja uskršnjih jaja. Sutra će biti organizovana u muzeju. Staru tehniku slikavanja jaja voskom učesnicima će demonstrirati Mirjana Vitošević. Radionica počinje u 12 sati. A Kulturno-informacioni centar Bugarske manjine u Pirotu poziva maturante pirotskih srednjih škola da prisustvuju prezentaciji programa Bugarskih univerziteta u petak 15. aprila, prezentacije u konferencijskoj sali hotela Ana Lux. U saopštenju se navodi da su Bugarski univerziteti poznati iz oblasti medicine, matematike, računarstva i drugih oblasti, a mnogi univerziteti imaju predavanja na engleskom, francuskom i nemačkom. Ova prezentacija počinje u 16 sati i trajeće do 18. A pred nama je i promocija novog izdanja Pirotskog zbornika u petak 15. aprila u 19. sati u čitaonici biblioteke. Osim najnovijeg 46. broja zbornika, biće promovisana i prethodna dva broja koja zbog epidemije koronavirusa nisu promovisana do sada. Gosti prezentacije
i promocije su recenzenti Saša Nedeljković, redovni profesor na Odeljenju za etnologiju i antropologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, i Tatjana Katić, viši naučni saradnik Istorijskog instituta Beograd. Na promociji će govoriti i urednik Pirotskog zbornika Goran Nikolić. Poštovani gledalci, dobroveče, vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga. Na dlanu sa mnom u studiju Željko Todorović, Teniska akademija Todorović. Željko, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i vama, hvala što ste me pozvali da budem vaš gost. Lepa informacija proširila se gradom, a to je da će i ove godine Teniska akademija Todorović organizovati jedan teniski turnir. Očekuje nas tamo u septembru, koliko ja znam, da čujemo najpre utiske sa prošlogodišnjeg turnira, same organizacije, a potom i da najavimo ovaj za ovu godinu. Tako je, Teniska akademija Todorović će ove godine biti domaćin ne jednog, već više ozbiljnih turnira, kako na nivou države, tako i šire. Prošle godine smo imali $15.000 turnir ITF, profesionalni muški. Utisci su fenomenalni. Turnir smo odradili na najvišem mogućem nivou, iako smo se plašili svih tih rigoroznih kriterijuma. Ljudi iz Teniskog saveza Srbije su prezadovoljni. Saradnja sa lokalnom samoupravom i sportskim centrom je bila fenomenalna. Tu nemam šta da kažem više. Što se tiče turnira ove godine, koji nas sve... Tako, ove godine nas očekuju, očekuje nas nezavisno državno prvenstvo do 14 godina, gde dolaze 32 najbolje dečaka i 32 najbolje devojčice u tom trenutku na rang listi, i imat ćemo muški profesionalni turnir, ali sada za $25.000, i to je najbolji muški turnir u celoj Srbiji za 2022. godinu, odmah ispod ATP-a koji će biti sada za nedelju dana u Beogradu. Veliko poverenje Saveza, velika zahvalnost tim ljudima, oni su nas prepoznali kao nekoga ko to može da gura, takođe podrška lokalne samouprave i sportskog centra. Kada se to sve skupi, tu je uspeh zagarantovan. Međutim, postoje sada još rigorozniji kriterijumi, treneri moraju da budu još bolji, uslovi za igrače moraju da budu još bolji, tu postoje propozicije koje mi kao organizatori moramo da ispoštujemo, imaćemo kontrole, i to prošle godine smo imali dve ili tri kontrole, sada ćemo sigurno imati desetak kontrole različitih ljudi koji to sve moraju da proveri, jer je organizacija pa najozbiljnija po pitanju turnira u Srbiju. Velika je odgovornost upravo na vama kao organizatorima. Šta je ono što sve morate da ispunite od samog onog prijema, prijava igrača do njihovog smeštaja, da sve to bude kako treba, da ispoštujete i njihove one želje i što se tiče i hrane, a plus i ono što je vezano za same slačionice, za terene, za udaljenost, šta je ono što vama predstavlja problem, ali donekle i zadovoljstvo? Veliki plus za nas kao organizatore je što imamo hotel u blizini. Takođe moramo da obezbedimo prevoz za igrače. Sudije predstavljaju naš trošak, a sudi uopšte nisu jeftine. Imamo pomoć Saveza. Igrače moramo da primimo, moramo da ih provedemo u hotele, da brinemo o njima na jedan, da kažem, dostojanstven način, da bi oni preneli te utiske. Što ja kažem, ovaj futures jeste bitan i on će staviti grad Pirot na još višu lestvicu po pitanju sporta, jer smatram da Pirotu trebaju ovakvi događaj i da će ga ovo dodatno ojačati na sportskom planu, ali takođe meni negde draže što smo ovo nezavisno prvenstvo, ovo do 14 godina, ovu A kategoriju, najozbiljniji turnir u toj konkurenciji dobili, i da će tu biti mališani koji su meni jako bitni za promociju tenisa, i da deca još više budu na teniskim terenima, jer to je negde bio i, da kažem, kostur svega ovoga što mi radimo, a to je da se naš klub bazira na maloj deci. Mi ćemo u toku godine u kalendaru Teniskog saveza Istočne Srbije organizovati mnogobrojne turnire za decu 8, 9, 10 godina, i po meni je to nešto što ja više volim, da kažem, od ovog turnira, jer su ipak mala deca neko ko je
sa kim ja radim i to su neka najiskrenija stvorenja koja jednostavno kažu šta misle i tu ima mnogo dogodovština sa treninga. Mi smo... Deca su nekako i najiskrenija. Da. Vi u akademiji imate članstvo otprilike 30-40 deteta, imate one prve treninge koji su besplatni. Kako se deca ponašaju? Trenutno trenirate u zatvorenom prostoru, ali evo već za dve nedelje nas očekuje izlazak na teren. Tako je, nadam se i ranije. Mi smo školu tenisa, da kažem, u zimskom periodu odradili u sali osnovne škole Sveti Sava. Tu smo radili za vikend. Svi koji igraju tenis znaju koliko je tenis težak da se igra na parketu, ali o nekom boljitku što se tiče zimskog perioda ćemo razmišljati u toku letnjeg perioda, da vidimo kako će sve ovo da ide i pustit ćemo sve da ide svojim tokom. Svakako, članstvo smo održali, što je najbitnije, deca su zadovoljna, radimo 4 trenera u akademiji, sada kad izađemo na teniske trene imamo mnogo dobar prostor, taj prostor je po meni idealan za tako nešto i tu ćemo praviti manje grupe gde će deca i bolje trenirati i bolje se osjećati u manjim grupama, pošto ipak tenis teži toj nekoj individualnosti. Šta je ono što nas još očekuje, koliko rada vas osim ove pripreme turnira očekuje, kakva je situacija što se tiče same opreme, loptica, reketa, kako tu funkcionišete, opreme, dresovi? Tu najveću zahvalnost dugujemo Teniskom savezu Srbije koji je obezbedio, pa ja mislim, između 500 i 600 loptica, to su dali dva puta, rekete su davali isto to dva puta, ove male mreže što koristimo za decu do 8 godina i to su davali, tako da u tom pogledu njima dugujemo najveću zahvalnost i klub i svojih sredstava obezbeđuje to što je i normalno da svoje funkcionisanje po pitanju dece i rada kluba sami organizujemo. I evo za kraj da čujemo koja je to poruka koju i vi kao trener, kao teniser upućujete i onim mlađima, ali i onim starijima. Zašto je važno da se deca bave sportom i zašto baš tenis? Pa, to je sad dobro pitanje. Ja ću odgovoriti ovako, ja koliko puta roditeljima kažem, deca treba da probaju bilo koji sport u Pirotu, da prođu sve sportove, da li će se pronađu u fudbalu, košarci, gimnastici, to su sve ljudi u sportu koji dobro rade svoj posao i koji znaju sa decom. Tenis, ja najviše volim tenis, pozivam decu da dođu na trening, da vide kako mi to radimo, pa ako im se dopadne, da ostanu na tom sportu, ako ne, koji god sport izaberu, to je stvarno fenomenalno, ali bitno je da deca nisu na ulicu i bitno je da se bave sportom i da ih pomerimo od računara i telefona, što je danas... Tablet računara, mobilnih telefona. Tako je, što je danas u trendu. Da, u trendu je to. Vi ste veoma aktivni na društvenim mrežama, tako da svi zainteresovani mogu, ali tako i na društvenim mrežama. Tako je, na društvenim mrežama. Postoji kontakt telefon, pozivamo ih za nedelju do dve da dođu na teniske trene, to će sve biti objavljeno kakvi će biti rasporedi po pitanju uzrasnih grupa i pozivamo što veći broj dece od 5 do 12 godina da nam se pridruže i da se družimo na teniskim trenima. Hvala Željko najlepše na ovom razgovoru i vidimo se uskoro na terenima. Čuli ste sve ono i videli sve ono što je aktuelo u ovom trenutku u Pirotu. Čuli ste najavu nekih interesantnih dešavanja za naredne dane. Možemo se jedino nadati lepom vremenu, onako pravom prolećnom. Kako biste bili dobro informisani, ostanite i dalje uz vašu regionalnu televiziju Pirot. Vidimo se ponovo sutra. Prijatno.